Nastavlja se pretres pred istim apelacionim vijećem Suda Bosne i Hercegovine. Pretres je javan, prisutni u sudnici su za tužioca. Dobro jutro, tužilac Žermin Pašić sa saradnicom. Dobro jutro. Optuženi. Dobro, hvala vam. Njegova odbrana. Dobro jutro, časni sud, advokat Mirna Ahtibegović. Dobro, predstavnik optuženog pravnog lica Fikret Hođić, dobro, i njegov odbrana pravnog lica. Dobro, hvala. Prije nego što bilo šta kažem, želim reći da je Sud Bosne i Hercegovine dana 31.5.2025. tužilaštvu poslao dopis i ovim dopisom sud je pozvao tužilaštvo da optužnicu koju je na prethodnom glavnom pretresu tužilac pročitao u punom obimu prilagodi procesnoj situaciji u kojoj se ovaj predmet nalazi. U tom pravcu tužilac je dostavio pismeno izjašnjenje suda, ja ga neću pročitati, evo nek tužilac ukratko, ako želi, kaže šta je to. Hvala vam, časni sude, ja ću samo zbog zapisnika naglasiti da ovo što ste i vi rekli u odnosu na prilagodbu optužnice, odnosno činjeničnog opisa djela koje se optuženo stavlja na teret, kao i pravne kvalifikacije u ovoj procesnoj situaciji, je tužilaštvo zadržalo pravo da nakon izvedenih dokaza predloženih u toku ovog postupka pristupi izmjeni optužnice u onom dijelu kako je to i naglašeno aktom suda, odnosno na prirodu ovog postupka koji je potpuno razumljiv. Dakle, i to pravo zadržavamo upravo nakon što provedemo na toku današnjeg glavnog pretresa, kako očekujem, sa ovim predviđenim radnim danom. Dobro, zakon svakako predviđa da vi u toku cjelokupnog glavnog pretresa možete pristupiti prilagodbi optužnice. To bilo to, jel? Hvala vam. Odbrana, želite li vi nešto? Časni sude, odbrana je danas zvančno upoznata sa činjenicom da su upućeni ovi dopisi. Nama nisu dostavljani ni dopis suda, niti dopis tužilaštva, tako da ja nisam u mogućnosti izjašnjavati se u odnosu na sadržaj dopisa. Ja sam vas samo pozvala, ukoliko želite da eventualno nešto prokomentarišete, ako nemate komentara. Nisam u mogućnosti s obzirom da nismo upoznati sa sadržajem. Dobro. Ja sam obrazložila ukratko o čemu se radi, tužilac je odgovorio. U svakom slučaju niste ni obavezi bilo što komentarisati po ovome, jer je ovo dopis koji je upućen tužilaštvu. Dobro. Idemo sad na dokazni postupak. S obzirom na vaša ranija izjašnjenja da nećete imati novi dokazni prijedlog, a ostajete li dalje kod tome? Tužilaštvo ostaje u ovoj fazi postupka. Dobro, odbrana. Časni sude, ostajemo naravno uz sve one prigovore koje smo isticali u toku prvostepenog postupka. Dobro. Odbrana, vi ste imali još jedan prijedlog u ovom vašem podnesku od 20.1.2025. pa ste predložili uporednu analizu zapisnika o ispitivanju osumnjičenog od 28.5.2020. i zapisnika od 1.12.2020. sa činjeničnim opisom optužnice izreke presude. S obzirom da se radi o dokazima koje sud svakako cijeni u toku postupka, pa evo vi sad nam recite šta ste vi pod ovim podrazumijevali i šta ćete uraditi eventualno ako sud usvoji vaš prijedlog. Časni sude, dokazi su, zapisnici su oba uloženi kao dokazi i treći zapisnik pravno lice što je ispitano. Okolnost na koju predlažemo jeste koje okolnosti je ispitano. Razumjela sam ja to, ali samo mi recite na koji način to mislite prezentirati. Mi možemo to prezentirati iskreno i u formi uporedne analize, da izvršimo tu uporednu analizu. Ali na koji način to? U pisanoj formi. Možemo u pisanoj formi, možemo i usmenoj formi. Kako da pročitate, da možemo na grafoskopu da predočimo. Samo da pokažete na grafoskopu. Možemo grafoskopu. predočiti i na grafoskopu. Dobro. Ali časnim sude, s obzirom da nismo imali prethodnu odluku suda u tom pravcu, da bismo to za sljedeći put. A možete li vi danas to uraditi, s obzirom da ćete samo pokazati na grafoskop da su to dokazi koji su već izvedeni?
Časni sud, ukoliko vi prihvatite, ja u završnoj riječi to mogu elaborirati. Mislim da se ni tužilac nije tome protivio, ali danas nemam kod sebe fizički te dokaze, s obzirom da su stotine dokaza bile. Dobro, razumijem. Tužilače? Dakle, mi smo i na ovaj prijedlog odbrane dali osvrt na prošlom glavnom pretresu i mi smo rekli da naprotiv nemamo nikakvu potrebu da prigovaramo na izvođenje ovog dokaza u tvrdnji tužilaštva da upravo će ti dokazi pokazati činjenicu da je optuženi bio upoznat sa djelom koje je kasnije i presuđen ukinutom prvostepenom odlukom. Dakle, u tom smislu, evo, predlažemo ovo što ste i vi rekli u cilju efikasnosti i ekonomičnosti postupka, ne vidim razloga za odgodu ročišta u izvođenju tako jednostavne radnje dokazivanja u smislu usporedbe i pokazivanja na grafoskop, sve u toku današnjeg dana i zaista mislim da nemamo razloga da prolongiramo, dakle, izvođenje tog dokaza. Ako ćemo već danas na sličan način preuzeti dokaze, onda možemo i prezentovati ove dokaze na grafoskop. Dobro. Odbrana, vidite ovako, vi bi danas mogli da stavite na grafoskop i pokažete nam te dokaze ako imate kod sebe. Časni sud. A sljedeći put, samo moment, evo da završim, a sljedeći put, kao što ste i sami predložili, da u završnim riječima se osvrnete i na te dokaze. Časni sude, evo, ukoliko je tužilac, možda s obzirom da je zgrada tužilaštva u istoj zgradi, a moja kancelarija je udaljena odavde, ukoliko bi nam tužilac ove zapisnike mogao da da, pa da mi to završimo što prije. Da, ja nemam problem s tim da predočim, imam optužnicu, imam prvostepenu presudu. Evo, moji saradnici kažu da oni imaju kod sebe te dokaze, pa će vam oni, da sad ne prekidamo pretres, da bi tužilac odlazio, donosio i tako dalje. Vi danas nama to pokažete na grafoskop, a onda možete u završnim riječima da se osvrnete na te dokaze. Nije problem, časni sude, dok budem pokazivala na grafoskop, ja ću upravo ukazati na ono što mislim i ukoliko, evo, saradnici, pošto je pisano po mojoj prvostepenoj presudi, ukoliko imate i prvostepenu presudu koja je čista, ako može, hvala. Izvolite. Evo, saradnik kaže da će on da vam eventualno pomogne u tome. Dakle, časni sude, zahvaljujem na ovoj mogućnosti uopšte i saradniku. A ukoliko možemo da pogledamo oslobađajući dio izreke prvostepene presude. To je od strane 15. Dakle, od strane 15. Tu vidimo da je izreka presude tačka 1.